U jutrošnjem napadu ruskih snaga na centar Hersona nastradao je radnik komunalnog preduzeća, izjavio je načelnik regionalne administracije Oleksandar Prokudin. Naveo je da su ruske snage gađale centar Hersona iz višecevnih raketnih bacača Grad, prenosi Interfax Ukrajina. Istovremeno šef Saveta za odbranu Krivog Roga Oleksandar Vilkul saopštio je da su se u tom gradu čule eksplozije, ali nije naveo detalje, preneli su mediji.